To što još nije usvojen budžet za tekuću godinu ne smeta državi da normalno funkcioniše. Već dva mjeseca na snazi je privremeno finansiranje. Nismo upoznati sa bilo kojim teškoćama potrošačkih jedinica da uredno servisiraju svoje obaveze. Šta više, naše razumijevanje je da je ministarstvo uspjelo da dio četvrtog paketa podrške prilagodi okvirima postojećih izdvajanja. Koliko će budžet biti težak te kakva će mu biti struktura, znaće se već sredinom narednog mjeseca. Konačnu riječ o državnoj kasi daće parlament, a iz Svjetske banke kažu da ne postoji rok do kojeg budžet mora biti usvojen. Želimo da naglasimo da je od vremenskog okvira važniji kvalitet budžetskog procesa, uključujući posvećenost višegodišnjim budžetskim planovima, kako bi se osigurala fiskalna održivost i poboljšala efikasnost potrošnje. U Svjetskoj banci pojašnjavaju i da zakon ne predviđa rok za usvajanje budžeta. Do njegovog donošenja potrošačkim jedinicama mjesečno se odobravaju sredstva do iznosa 1/12 stvarnih izdataka u prethodnoj fiskalnoj godini. Zakon ne predviđa izričit rok za usvajanje budžeta u smislu člana 37. Međutim, vlada je najavila njegovu pripremu do kraja marta i naše razumijevanje da vlada radi na ispunjenju ovog roka. Pravovremeno i jasno poznavanje srednjoročnih prioriteta bi podržalo ukupnu makroekonomsku stabilnost i smanjilo neizvjesnost za investitore. I Svjetske banke kažu i da su tokom proteklih godina podržavali Crnu Goru u poboljšanju makroekonomske stabilnosti. Zato će, poručuju, to i nastaviti.